Prvi film serijala Vučedolske tajne naziva prapovijesna Noć Venere i Marsa polučio je izvrsne rezultate na europskim i svjetskim festivalima. A sada slijedi premijera drugog filma Vučedolska jerebica, koji tematski obrađuje najnapredniju metalurgiju Europe. Filmovi se snimaju prema scenariju profesora Aleksandra Durmana, koji ovu kulturu istražuje već punih 40 godina. Vučedolska kultura je proizvela prvu broncu Europe, svijeta možda. I dakle, prva serijska proizvodnja metala u tome. Dakle, imamo puno toga što naravno, kad to pokažete negdje na jednom mjestu i da vidite da se to nije stotinama godina razvijalo, nego u jednom vrlo kratkom roku je sve stvoreno i leži na Vučedolu. Serijal se sastoji od 5 dijelova, a bavi se najznačajnijim detaljima iz života Vučedolaca, geografskim i povijesnim elementima, kao i onim metafizičkim, religioznim i mitološkim. Serijal radimo u visokoj 4K tehnologiji rezolucije, radimo sa profesionalnim glumcima, glumcima s akademije i amaterskim. Angažirali smo hollywoodskog glumca Armanda Santa, koji je jedan gost, specijalni gost serijala i nastupni narator. U projekt se financijskim sredstvima uključio i grad Vukovar s ciljem popularizacije samog Vučedola kao turističkog odredišta na čijem se lokalitetu nalazi arheološki muzej. Kroz suradnju s profesorom Durmanom jasno nam je bilo da je to interes grada Vukovara i nekakav projekt koji će se ticati svih budućih generacija, kako malih i novih generacija Vukovaraca, tako i građana Republike Hrvatske, jer naprosto je ovo naša povijest, naša kultura, baština. Premijera drugog filma serijala naziva Vučedolska jerebica bit će ovoga petka u Vukovarskom kinu u 19 sati i 30 minuta.